ovde je izuzetno bitna pobjeda za taj nastavak takmičenja i psihološko pravo i podobno. Pa kao što smo očekivali, težak meč protiv veoma kvalitetne ekipe Amerike koja, kao što ste vidjeli, ima fantastičan napadački taj potencijal. Mislim da nismo prve dvije četvrtine dobro plivali prvi put na novom bazenu, zvaničnu utakmicu. Poslije smo, da kažem, pokazali karakter i držali tu utakmicu, pogotovo i vratili se u penal seriji uz jednu izuzetnu ulogu kapitena Tešanovića danas, koji je odbranio sve što sam mogao se odbraniti. Vidimo, će ovo značiti na tom psihološkom planu za nastavak takmičenja? Važna pobjeda, izuzetno jaka grupa i sigurno će nam podići motivaciju i vjeru u sebe, ali treba dobro da se priprema sljedeći meč, jer ništa nismo riješili.